U posljednjem kolu Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički je poražen u Popovcu od ekipe Budućnosti sa 4-2. Naš tim igrao je u znatno podmlađenom sastavu. Golove su postigli Radivojević i Ignić. Beli su prvenstvo završili na četvrtom mestu sa 47 osvojenih bodova. Pirotski karatist Uroš Mijalković zauzuje peto mesto na Balkanskom prvenstvu koje je održano u Beogradu. Mijalković je zabeležio dve pobede i dva poraza. Najpre savladao Petra Spasenovskog iz Severne Makedonije, a potom izgubio od Crnogorca Nikole Milovića. U repesažu Uroš je bio bolji od Nikole Zeljića iz Bosne i Hercegovine, ali u borbi za bronzanu medalju poražen od reprezentativnog kolege Brežančića sa 2-0. Na Challenger turniru u Novom Sadu basket ekipa Piro 3x3 nije uspela da prođe kvalifikacije, pošto je u grupi doživela dva poraza od kineske ekipe Vuks i ekipe Beča. U posljednjem kolu zone Istok Zvezda iz Blata igrala nerešeno 3-3 sa ekipom Slogi iz Kobišnice. Dva gola za Zvezdu postigao je Matejić, a jedan Osmanović. Zvezda iz Blata je prvenstvo završila na posljednjem mestu i naredne godine će igrati u nižem rangu takmičenju u Okružnoj ligi Pirot. Ženska pionirska reprezentacija Srbije u odbojci osvojila je bronzanu medalju na trofeju Zagreba u Hrvatskoj. Za našu reprezentaciju igrala je mlada odbojkašica ženskog odbojkaškog kluba Pirosi Maša Stanković. Njen trener Dragan Milošević u stručnom štabu reprezentacije. Na prvenstvu Srbije za mlađe juniore u atletici koji je održan u Sremskoj Mitrovici, atletski klub Pirot imao dva predstavnika. Mina Stanković u brzom hodanju na 5 km osvojila zlatnu medalju, dok je Dragan Kostić u skoku dalj zauzeo 16. mesto.